Hotel Tuzla se već duže vremena suočava sa finansijskim poteškoćama. Radnici nisu dobili posljednjih 9 plata, a početkom prošle godine donesena je odluka o restruktuiranju poslovanja. Radnicima koji su bili raniji vlasnici kapitala hotela 75%, zašto su se i kreditno zadužili, a vlasnik i poslodavac obavezao da će preuzeti ranije kreditne obaveze radnika, nije učinio. Početkom prošle godine donesena je odluka o restruktuiranju poslovanja i smanjenju broja radnika hotela Tuzla, a da situacija bude još gora, advokat radnika hotela tvrdi da je u Ram Investu pokrenut stečaj, te da Općinski sud Tuzla nadležnost prebacuje na slovenačke sudove, istaknuto je na današnjoj preskonferenciji. Familijarni odnosi između ovog opunomoćenika Ram Investa sa pojedinim sudijama su rodbinske veze, gdje se može i danas vrlo očito svastike strine, to i ne kažem da ime ne imenujem, vrlo lako dokumentovati. Znači, mi jednu presudu 5. godinu ne možemo doći do pravosnažnosti. Banka svakog radnika hotela Tuzla tereti na iznos od oko 30.000 konvertibilnih maraka, a na koji se Ram Invest obavezao da će preuzeti. Radnicima nije obezbjeđena otpremnina, nije uvezan radni staž, plate nisu dobili nekoliko mjeseci, a svaki mjesec plaćaju ratu kredita koji je trebao otplatiti Ram Invest. Kad je u pitanju hotel Tuzla, nama je trenutno na sceni upravo takva vrsta pljačkaške privatizacije koja se odvija pred našim očima sada i danas i odvijat će se i naredni mjeseci. Iz Sindikata Solidarnosti radnici su iskazali razočarenje odlukom Vrhovnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, kojom je hotel Stella u Neumu dodijeljen u nadležnost Kantonalne agencije za privatizaciju Hercegovačko-neretvanskog kantona. Prva presuda u korist radnika bila je samo na Općinskom sudu u Mostaru, sve ostale presude su oborene, ističe Sakib Kopić, predsjednik Sindikata Solidarnosti. No Kopić je spomenuo i jučerašnji sastanak svih sindikata Federacije Bosne i Hercegovine sa predsjednikom Skupštine Tuzlanskog kantona. Ovo radnička klasa se nalazi u najtežem položaju od rata na ovamo. Ko je doveo? Pa doveli su, pored Ismeta Beramovića, trenutnog predsjednika, a ima i prije njega odgovornosti, normalno Hrla i Bibera, tu su i Katajević, tu su Muhamed Hadžić i svi predsjednici granskih sindikata. Kopić tvrdi da na jučerašnji sastanak sindikalaca Federacije Bosne i Hercegovine nisu bili pozvani, te da će sutra u 9 sati ispred pravosudnih institucija izaći i tražiti svoja zakonom zagarantovana prava.